svega bih da se i zahvalim svojim takmičarima i da kažem da sam izuzetno ponosna na njih. Mi kao srednja stručna škola, eto, negujemo i te opšte obrazovne predmete. Jako mi je drago što deca u našoj školi godinu dana samo izučavaju istoriju, ali si učenici iz druge i iz treće godine javljaju za učešće na takmičenju, što meni naravno jako znači. Dolazili su na redovne dodatne nastave, dakle, iako ne slušaju predmet onako redovno, dolazili su, pohađali i to se vidi po rezultatima. Imamo 4 učenika koji su se plasirali na republičko takmičenje i ja se zaista nadam da će svake sledeće godine biti sve bolje uspjesi.